Bego Gutić je bio do skora, kako bi rekao, drugi najveći premijer u državi, poslije Dine Konakovića. Po visini. Po visini, ja. Dobro večer. Dobro večer. Dakle, uživo je Bego Gutić za skorašnji premijer TK kantona. Tuzlanskog kantona. Je li taj Mirsad Kukić toliko sposoban, jak, i u čemu je njegova snaga da može da obori vladu kantona, to takvog ozbiljnog kantona? U čemu je snaga tog čovjeka? Pa dobro, Mirsad Kukić je neko ko već 25 godina od kada je u politici pravi svoju infrastrukturu. Kako u privredi, tako u političkom dijelu, tako u kulturnom, sportskom, pa čak i u vjerskom dijelu života. S druge strane, vaše pitanje je da li je on toliko jak, ja bih kazao jednu drugu stvar. Lako je biti jak dok imate na reveru značku Stranke demokratske akcije. Vidjet ćemo koliko će Mirsad Kukić biti jak kada se ta značka sa revera sa njegovog kaputa Stranke demokratske akcije skine. Aha, dobro. Ali do sada je bio jak. I nije bio sigurno jak samo zbog značke. Pa, i šta je izvor? Ili priča o tome da je on vlasnik rudnika, da upravlja rudnikom, da on te pare ima, da to nešto plaća i tako dalje. Da li je to tačno? Pa vidite, Mirsad Kukić kao evo tu materijalnu potporu koristi taj državni resurs koji se zove rudnik Mrkog uglja Banovići. Koji na godišnjem nivou ostvari promet od 150 miliona konvertibilnih maraka. 150 miliona maraka. S druge strane, negdje oko 50 miliona maraka svake godine ode u javne nabavke, tako da putem... 50 u javne nabavke? Pa evo, prema nekim informacijama koje imam, to je 50 miliona. S druge strane, do sada su Mirsad Kukiću pogodovale i određene zakonske procedure, prije svega izborni zakon koji je omogućavao izborni inženjering, koji je on svakih izbora radio i omogućavao je da kroz taj izborni inženjering izabere nekoliko svojih privatnih poslanika kojima je on direktno upravljao. Kako je to radio? Kroz izborni inženjering, kroz razmenu glasova sa određenim opštinskim organizacijama, direktno sa kandidatima koji se nalazili na listama. I na taj način je uvijek uspijevao. Znači, nije to samo slučaj u mandatu ove skupštine, to se dešavalo i u mandatima ranije skupštine, da je Mirsad Kukić kontrolirao skupštine, uvijek imao svojih 5, 6, 7, ovaj puta imao 10 svojih privatnih poslanika koji je uspio na proteklim općim izborima 2014. godine. Privatne zastupnike, pa direktno privatne zastupnike koji su izabrani na listama Stranke demokratske akcije. Imali smo primjer zakona o akcizama u državnom parlamentu koji je upravo srušen zahvaljujući privatnom poslaniku Mirsada Kukića iz Banovića, gospodinu Demireviću, koji je naložio taj dan kad je održavana sjednica parlamenta Skupštine Bosne i Hercegovine da ne dođe na samu sjednicu Skupštine, obzirom da sam ja bio na neki način indirektno sudionik svih tih dešavanja. Nekoliko vrlo visokih dužnosnika, zvaničnika Stranke demokratske akcije je razgovaralo taj dan, tražilo, insistiralo da poslanik Demirović bude prisutan na toj sjednici. Oni su našli neki izgovor, razlog da je on morao hitno službeno na put u Sloveniju i tako dalje i tako dalje. Gospodine Gutiću, to da je Mirsad Kukić po vašim riječima vlasnik tog rudnika, upravljao njime 150 miliona maraka godišnje, 50 miliona maraka javnih nabavki koje se mogu preko tendera, znamo svi, ovako onako, na sve se sumnje. To da je organizovao izborni inženjering, to da je imao svoje privatne poslanike, to ste vi znali, to je SDA znala, to je znao Izetbegović, to je znala centrala SDA, to su mediji objavljivali, svi su znali. Zašto se sada o tome priča kada je on vas srušio, a nije se pričalo dok vas nije srušio i dok nije uradio SDA ovo što je uradio, vidjet ćemo što je uradio? Pričalo se o tome i ranije. Zašto ste ga trpjeli? A znali ste to? Pa vidite, ja sam kazao u jednom svom medijskom nastupu da za ove mišiće koji su narasli kod gospodina Kukića nije odgovoran ovaj saziv trenutno predsjedništva Stranke demokratske akcije. Jednostavno, Mirsad Kukić je, kažem, već više od 25 godina čovjek koji se bavi politikom, čovjek koji je upravljao sistemom i prvi puta kada je sistem izgubio, odnosno kada ne može da kontrolira sistem, od se okrenuo protiv tog istog sistema. Hoćete da kažete da nije Bakirov, nego je bio Tihićev? Da je naslijeđen? Pa vidite, on je naslijeđen. Tu znamo svi šta se dešavalo na kongresu 2014. godine. Šta se dešavalo? Da je, evo, kroz jedan, ja bih kazao, inženjering koji je tad u to vrijeme odradin sa generalnim sekretarom Zukićem, on uspio nekako da uđe u predsjedništvo, da uđe na poziciju potpredsjednika Stranke demokratske akcije. Potpredsjednik SDA i Mirsad Kukić. Još je na tom mjestu.
Pa ja očekujem, evo, mislim da su vrlo jasne poruke koje su ovih dana uputili visoki zvaničnici Stranke demokratske akcije, da će on vrlo brzo biti... A što ga nisu smijenili sa mjesta potpredsjednika? Isključen. Zašto je smijenjen iz stranke, izbačen u kantonu? Pa kongres može jedino ga smijeniti sa pozicije potpredsjednika Stranke demokratske akcije. A samo ga kongres može smijeniti? Tako je. A samo ga kongres? I sad, u kojem stranačkom statusu ostaje potpredsjednik, a nije u SDA? On neće biti, njegovim izbacivanjem, isključivanjem Stranke demokratske akcije, on će biti isključen sa pozicije, izbačen sa pozicije potpredsjednika Stranke demokratske akcije. Pa sad ste kazali, samo kongres može da... Kongres ga može jedino smijeniti sa pozicije potpredsjednika, dok ga ne isključite. Kad ga isključite, on znači ne može više biti član Stranke demokratske akcije, ne može obnašati nijednu visoku funkciju. Ali još nije objavljeno da nije više potpredsjednik. Pa evo, ja sam malo prije kazao, mislim da su poruke koje su ovih dana upućene i od predsjednika Izetbegovića i od gospodina Softića, zamjenika predsjednika stranke Osmanovića, da će se vrlo brzo takva odluka naći na sjednici predsjedništva Stranke demokratske akcije i da će sigurno na sjednici predsjedništva dobiti podršku odluka o njegovoj smjeni. Vidite, kada to poslije kongresa je bio gost ovdje, Senad Šepić, i nakon toga godinama pričao o tome, dakle, kada on kaže, bila je to krađa i kaže Amir Zukić, Mislav Kukić i još neke nabrajao, onda SDA kaže, ma daj, jedna takav čovjek odi ili ga istiraju iz stranke. A onda prođe to pa se dokaže i sada čovjek kada je u pravu, ono vi kažete, pa da, to se... Znači, vi ste znali da se na tom kongresu kralo? Nismo znali, ja ne bih to tako nazvao, mi je to jedan izborni inženjering, kažem, pa, inženjernik ili krađa. U kreaciji generalnog sekretara... Ne zna narod što je inženjering, zna što je krađa. Generalnog sekretara Stranke demokratske akcije gospodina Zukića, sa kojim je gospodin Kukić imao izuzetno dobre odnose privatne. Oni su optuženi, dakle, to sam pitao Izetbegovića. Kako se osjećate ako su vam tri čovjeka, prva trojica do vas optuženi? Dakle, Amir Zukić, Mirsad Kukić i, kako se zove, Sarajević, Asim Sarajević. Jedna nije trojica, dvojica, jedan je bio u zatvoru, ovaj drugi će vjerovatno, mislim, kako vi to tamo radite, i ovaj treći se još drži. Šta je dil između Radončića i vi ste to otkrili? I to je fenomen. Vi ste, dakle, vi iz SDA i vi kao Bego Gutić i kao premijer, prije glasanja i prije zakazivanja vanredne skupštine TK kantona kazali, bit ćemo smijenjeni. Kako ste to znali? I vi ste taj čovjek koji je rekao da je Kukić napravio sa Radončićem iz susjednog tornja. Da su oni napravili onaj dil. U čemu je taj dil? Pa vidite, Kukić nije mogao srušiti vladu u Tuzlanskom kantonu bez potpore Saveza za bolju budućnost, odnosno gospodina Radončića. SBB ima koalicijni dogovor sa Strankom demokratske akcije i svojom podrškom koju su dali gospodinu Kukiću na rušenju vlade kantona, oni su prekršili taj koalicijni sporazum. Kukić je najavljivao da će na samoj sjednici predsjedništva, kada se bude odlučivalo o njegovoj smjeni sa pozicije predsjednika kantonalne organizacije Stranke demokratske akcije u Tuzlanskom kantonu, da će istovremeno u istom momentu on organizirati sjednicu Skupštine hitnog karaktera i na toj sjednici smijeniti vladu. Međutim, očito mu je trebalo 48 sati, očito mu je trebala podrška Saveza za bolju budućnost koju u tom trenutku nije imao. Ujutru, znači nakon njegove smjene, on nije imao tu potporu. Prema mojim informacijama, saznanjima, naveče se održao taj sastanak na kojem su pored Kukića, Radončića prisustovali i, čini mi se, generalni sekretar Saveza za bolju budućnost Jusufović, na kojem je napravljen taj dil. Odnosno, data je podrška Mirsadu Kukiću. 5 poslanika Saveza za bolju budućnost su glasali sljedeći dan na sjednici Skupštine za smjenu vlade, a za uzvrat je Kukić obećao podršku Radončiću na sljedećim predstojećim izborima vezano za izbor bošnjačkog člana predsjedništva. Mi znamo u Stranci demokratske akcije da to koketiranje između Kukića i Radončića putem posrednika generalnog sekretara Jusufovića traje već duže vrijeme, obzirom da su oni kolege iz federalnog parlamenta. I jednu takvu odluku smo mi očekivali. Da se ova vlada nije... Znali ste da koketiraju? Da se ova vlada nije srušila, evo, prije 5-6 dana, ona bi bila smijenjena vjerovatno tamo negdje u maju mjesecu kada bi se formirale liste za predstojeće opšte izbore. Pretpostavljam da ne bi Kukić mogao kreirati liste na način kako je to kreirao do sada. Ili u najgorijem slučaju vjerovatno bi se to desilo onda tamo negdje u jeku izborne kampanje ili možda neposredno pred same izbore. Tako da, znali smo mi, postala je mogućnost, informacije smo imali da će se krenuti na vlade, da će biti pokušaj smjene vlade, ali evo, mi, pored toga što smo znali, Stranka demokratske akcije rizikovala
da se smijeni jedna od najuspješnijih vlada u federaciji. To nisu moje subjektivne ocjene, to su ocjene... Dobro, to hvali i ovaj novi premijer koji je bio vaš... Vrlo kompetentnih ljudi. A ovo me zanima, znači, ovaj deal. Dakle, vi kažete da će Kukić, da je to njegova dobit, Radončićeva dobit, čija je dobit. Kukić će podržati Radončića na predsjedničkim izborima. Svojim glasovima, tako, svojim biračkim tijelom. On je obećao da će to uraditi, mada poznavajući Kukića, on je čovjek koji ne drži do riječi i vrlo lako se može desiti da on da to svoje obećanje ne ispuni. Da izradi, jel? S druge strane, mislim da je motiv predsjednika SBB-a, gospodina Radončića, bio i taj da evo, nanese što više štete stranci demokratske akcije, pogotovo u Tuzlanskom kantonu, gdje je stranka demokratske akcije prema svim ispitivanjima javnog mijenja u ovom trenutku stoji najbolje od svih političkih partija. Koliko Kukić ima glasova, on se time hvali, koliko on zaista ima procjena da samo u Banovićima uopšte nima 30.000, do toga da u kantonu on može da skupi nevjerovatni 140.000. Koliko glasova on drži u svojim rukama i na koji način? Pa vidite, to su netačne informacije. Koliko ima? Stranka demokratske akcije u vrijeme dok je Kukić vodio izborni štab u Banovićima i na prošlim opštim izborima, čini mi se, osvojila 11.000 glasova. 11. Stranka demokratske akcije u Tuzlanskom kantonu i na istim izborima osvojila 75.000 glasova, tako da ta cifra od 140.000 glasova, ja ne znam gdje ste tu informaciju pokupili. Ali je vrlo interesantna jedna posljednja anketa jednog uglednog portala u Tuzli. Vjerovatno ste... Na Tuzlari, čitao sam, da. Tako dalje, vidjeli ste da je tamo bila anketa, 3 ili 4 dana je trajala, koja je najpopularniji političar u Tuzlanskom kantonu. Tu nema 3.000 glasova. I vidjeli ste da je Kukić tu osvojio, čini mi se, 1.200 glasova, ja sam pobijedio u toj anketi sa 1.600 glasova. Ali, 11.000 glasova. Recimo da je svih 11 on isporučio ovamo i pitanje od ovih 75 u kantonu na koliko može da utiče da isporuči Radončiću. Ja sam vam kazao na početku. Ja sam vam kazao na početku, znači to su glasovi stranke demokratske akcije. To nisu glasovi mi sada Kukića. Lako je osvojiti kad imate iza sebe resurs koji se zove rudnik mrkog uglja Banović. Pa ima li ga još? Još uvijek ga ima. Lako je to uraditi kad na reveru imate još uvijek stranku demokratske akcije. Ima li je još? Nema. Formalno još uvijek ona je stoji na reveru, međutim vrlo brzo će on biti isključen iz stranke demokratske akcije. I vrlo brzo će on morati tražiti sebi neku novu političku partiju ili će pokrenuti neki svoj politički projekat. U koju će partiju? Pa ne, evo sad, ja mislim da siguran sam da on neće sigurno, da ga čak ni gospodin Radončić neće prihvatiti u Savezu za bolju budućnost. Postoje određena predviđanja, analize da bi se mogao inkorporirati, odnosno približiti ASDA. Međutim, ja mislim... U ASDA. Mislim da je to hipoteka sa kojom neće niko rizikovati. Da ASDA neće rizikovati od takvog čovjeka. Mislim da ni ASDA, ni Savjez za bolju budućnost, niti bilo koja druga politička partija. Što kaže narod? Sukim će onda? Pa postoji mogućnost da napravi neki svoj novi politički projekt, lokalnog karaktera. Ali mu je lakše da je s nekom već strankom koja ima infrastrukturu. Pa bilo je, ono što imam ja informacija, bilo je pokušaja da se približi određenim političkim partijama, stranci za Bosnu i Hercegovinu, čini mi se BPS-u, ali da je to u ovom trenutku odbijeno. Radončić dobija tih 11.000, eto, pod upitnikom vi kažete, i određen broj od 74.000 glasova iz kantona koji su Kukićevi. Šta Kukić dobija od Radončića? Kukić je na ovaj način samo dobio, zadovoljio svoj vlastiti ego. Zadovoljio svoju vlastitu sujetu. Ajde, to što dobija materijalno. Ostaje li on u rudniku? Pa vidite, to će biti, ostaje u ovom trenutku, da. Ostaje u rudniku. U ovom trenutku mislim da ne postoji matematika da se bilo šta promijeni u rudniku. Ne možete ga smijeniti iz tog mjesta? Pa mislim da se ne može smijeniti. I uzeti mu taj otac. Mislim da je nijedna odluka u federalnoj vladi u ovom trenutku te vrste kojom se možda mijenja u nadzorni odbor ili eventualno upravljačka struktura ne bi mogla dobiti potporu u samoj federalnoj vladi. Pretpostavljam da će ovakav odnos snaga, odnosno da će Kukić ostati kontrolisati rudnik do samih izbora, a poslije toga vidjet ćemo nakon izbornog rezultata kako se karte podijeli, odnosno vidjet ćemo ko će formirati vlast nakon izbora 2018. godine i vidjet ćemo kako će, evo, ko će dobiti rudnik na kraju krajeva. Biće to sigurno dio postizbornog plina koji će se dijeliti. Šta je ovo, gospodine Gutić, u SDA? To što se, ali ipak post festum, dakle SDA nije kada je ušla u rat sa Kukićem i te smjene, nije to karakterisala taj rat kao čišćenjem. Novinar se na to registruje već dva, tri dana nakon toga čistimo stranku. A drugi, dok je SDA
u šutnji bila minuta, žuta minuta šutnje, dok je bilo to je šutnji. Drugi su iskoristili prostor i to karakterisali kao raspad stranke. Dakle, stranka koja ne može da kontroliše svoje izabrane poslanike u, ni u Sarajevu, ni u Tuzli, ni u Bihaću, a i u Goraždu. A vidite, na posljednjoj sjednici glavnog odbora predsjednik Izetbegović najavio čišćenje stranke. To je, čini mi se, bilo u novembru mjesecu. Čekali smo kraj godine, čekali smo da se važni zakonski projekti realiziraju u svoji budžeti na kantonalnom, federalnom nivou, državnom nivou, da se usvoji zakon o akcizama i evo nakon toga je Stranka demokratske akcije krenula u svoje čišćenje. Neki dan sam pročitao jedan komentar vezano za evo, ove izjave koje čujem u posljednjih nekoliko dana kako se Stranka demokratske akcije raspada. Neko je napisao tamo Stranka demokratske akcije se raspada kao uranijum. Znači, nikad se neće raspasti, to je poruka. Što se tiče samog gospodina Kukića i ovih procesa koji su pokrenuti Stranci demokratske akcije, to je u stvari čišćenje i to je u stvari učvršćivanje, ja to tako vidim. Kako je, nije čišćenje? Učvršćivanje, SDA nije otjerala, nije SDA izgurala zvaničnu Konakovića jer je kazala nisi, nego je on sam otišao. Ipak je sam otišao. U Bihaću ta priča gdje je počela je potpuno zanemarena. Bihać, ovo je ovdje Gaza, tamo je zapadna obala, pa to je predaleko, pa ljudi ovdje i mediji to ne gledaju kako bi trebalo da gledaju. To je prava Bosna. Ali, ipak je to dramatična priča. I onda ovo u Tuzli. Ipak je to zateklo. Zateklo vas? Nije nam zateklo. Mi smo očekivali ovaj kontakt. Mi smo očekivali ovaj kontakt. U parlamentu Tuzlanskog kantona u Skupštini samo tri ostanu lojalni svoje stranici. Mi smo očekivali ovakav scenarij, na to smo se pripremali. S druge strane, postoje i određeni problemi koji se pojavili u nekim opštinskim organizacijama koje su prije same sjednice hitnog karaktera. To je posebna priča. Vi ste povjerenik za Banovića. Koji su tvrdili kako oni kontrolišu svoje poslanike u kantonalnoj skupštini, a onda se pokazalo na sam dan skupštine da u stvari oni nisu kontrolirali svoje poslanike. Ko je tvrdio da kontrolirali? Čak sam ja razgovarao sa pojedinim poslanicima koji su kleli se da nikad neće okrenuti leđa Stranci demokratske akcije, da će oni poštovati odluke viših organa i tako dalje. Jesu rekli Allaha mi? Pa nisu rekli Allaha, ali dobili smo čvrsta obećanja. Dobili smo čvrsta obećanja tada i iz Vukavca, i iz Gračance, i iz Srebrnika i tako dalje. A ko kontroliše te poslanika? Ko nije mogao da ih kontroliše? Pa evo, kazao sam opštinske organizacije Vukavca. Po imena. Gračancu. Pa evo, znate ko su tamo predsjednici. Tarik Arapčić. Tarik Arapčić je predsjednik opštinske organizacije u Lukavcu, Osman Suljagić u Srebrniku. I nisu mogli kontrolisati? Pa nisu, oni su dali sve od sebe, pogotovo Tarik Arapčić. On je u nekoliko navrata razgovarao sa poslanikom iz Lukavca, pa čak i on je obećao i meni da nikad neće dignuti ruku protiv smjene vlade i tako dalje. Iako su do prije samo 6 mjeseci i on i predsjednik kluba imali samo riječi hvale za rad ove vlade, pa su koristili neke sportske termine, ovo je fenomenalna vlada, ovo je historijski uspjeh vlade i onda nakon 6 mjeseci desi se ovo što se desilo sa vladom. Kako vi odgovarate na to kada vas pitaju, kada vam napišu i kažu da ste vi i vi bili Kukićev čovjek? Nisam ja bio Kukićev čovjek, ja sa Kukićem do 2010. godine nisam nikada popio kafe, 2010. sam imenovan na poziciju ministra unutrašnjih poslova. Bio sam tu godinu i pol dana dok je SDA bila u vlasti sa SDP-om. Nakon prekida te koalicije vratio sam se u Ministarstvo unutrašnjih poslova do 2014. godine. Nakon opštih izbora ponuđena mi je pozicija premijera od strane Stranke demokratske akcije, opštinske organizacije Banović u dva navrata. A je li to moglo mimo Kukića? Ne, Kukić je ponudio. Da, on je ponudio i ja sam prima tu ponudu i odbio. Nakon 2 ili 3 sastanka odlučio sam se da prihvatim, ali čisto iz patriotskih razloga. A ne smatrate njegovom ponudom da ste mu zahvalni, hvala, da ste njegov čovjek? Nema potrebe da mu se zahvalim. Kukić bi trebao da se zahvali meni, da nisam ja preuzeo vladu i da nismo imali tako dobar rezultat 2015. godine, da nismo riješili set tih privrednih problema koji su opterećavali ne samo Tuzlanski kanton, nego i kompletnu federaciju, da nismo stabilizirali budžet. Vjerovatno, gospodin Kukić nikad ne bi izabran na poziciju predsjednika kantonalne organizacije. To mu je dalo dodatnu snagu i vjerovatno gospodin Kukić ne bi nikad ni bio potpredsjednik Stranke demokratske akcije. Još samo ovo. Vi ste sada povjerenik SDA za Banovića. Tako je. Vi ste sada kaznena ekspedicija. Ne. Jeste, dobro, da objasnim ljudima koji to je povjerenik. Znači, od povjerenje kaže tamo, reguliši to. Reko beg, reguliši tamo. E sada, kad odete u Banovića je to,
Ode, ste išli u Banović? Da, jutro sam... U SDA Banović. Jutro sam bio na vratima Stranke demokratske akcije. Vrata Stranke demokratske akcije su zaključana. Ostavio sam odluku o uvođenju povjereništva, opštinsku organizaciju na vratima. Jednu sam uspio da ubacim ispod vrata. Nazvao sam bivšu predsjednicu opštinske organizacije. Poslao je slikao, fotografisao tu odluku na vratima. Poslao je Viberom, nazvao je i zamolio je da zakaže termin da izvršimo primopredaju dužnosti. Ja i ne očekujem. A zaključali li oni to? Da, ja i ne očekujem da će... A gdje su? Gdje se sastaju? Pa ne znam gdje se sastaju. U zvaničnim prostorijama. U rudniku. U zvaničnim prostorijama. Sastanak nove SDA u staroj jami. U zvaničnim prostorijama koji su juče ili prekjuče premještene na drugu lokaciju, njih nema. Nisam joj očekivao da će to tako mirno proći. Ja sam joj očekivao ovu vrstu obstrukcija koju evo sad imamo, ali mi ćemo iskoristiti sva pravna sredstva, sve pravne metode. Ali oni kažu da vi niste član SDA. Vidite, odluke viših organa stranke su obavezujući za niže organe stranke. Kantonalno povjereništvo Tuzla je uvelo povjereništvo u opštinsku organizaciju SDA i mene imenovalo za povjerenika. Ali oni su bili legalni dok kad su vas smijenili. Prema tome, ne može neko ko je već smijenjen, raspušten, donositi bilo kakve odluke. Ali su poslije, oni su prvo vas otjerali, a onda je viši organ njih ispisao. Pa vidite, znači, prije smo mi donijeli, odnosno, bez obzira, evo, možemo mi sad, možemo manipulsati tim činjenicama, ali svakako ja ću uložiti. Ja još uvijek nisam dobio tu odluku o isključenju o kojoj vi pominjete. Tako ja čekam da vidim šta piše. A nije došlo? Pa nisam dobio, evo ja. Zna se kako se vrši uredna dostava, jel mora doći ili na kućnu adresu putem dostavnice ili ovo što sam ja danas uradio, znači zakon o upravnom postupku podrazumijeva da i ostavljanjem obavijesti na vrata evo, subjekta da se smatra da je dostava uredno izvršena. To je vaša. Helen, mi sad koliko će ostaje u rudniku do izbora, nećete ga smijeniti. Ne možem. Ne možete ga smijeniti. Ostaje njegov dil sa Radončićem, vidjet ćete šta iz toga može da izađe. Njegova moć i utjecaj i pare, to ste vi kazali, 150 miliona inženjering i broj zastupnika koji imaju broj glasova s kojima može ostaju do oktobra i to. Dakle, šta je vaše rješenje za njega? Će li neko izvući iz ladice tu optužnicu koja do sada nije izvučena i zašto do sada nije izvučena? Pa vidim, mi se kao stranka... Kako to da Zukić, ista matna optužnica, Zukić ode u zatvor, Kukić ne odvela se priča, a o Sradić se šuti? Vidite, Stranka demokratske akcije ne bavi se pisanjem optužnica, ne bavi se pisanjem presuda, znači to je zadatak oni koji su za to plaćeni. Nijedna stranka se ne bavi time, to znamo. To je posao sudova, prema tome ja očekujem da nadležni organi na osnovu saznanja koje imaju, ako ih imaju, da pokrenu određene procedure, istrage i tako dalje. Znači, ako izađe optužnice, značimo da je to neko iz tužilaštva gledao emisiju i rekao, da, ona optužnica Kukića. Pa dobro, vi imate već jednu optužnicu u ovom slučaju koju ste pominjali, Zukić, Sarajlić, znači ta optužnica postoji, samo što je sud odlučio da razdvoji postupak u odnosu na Mirsada Kukića i on se vodi odvojeno zbog njegovog... Tako da nije zbog jednog, nego tri ladice. Zbog njegovog zdravstvenog stanja. Imamo i taj predmet, proces koji je trajao prije 10 godina kada je Kukić osuđen na 18 mjeseci za zatvor zbog zloupotrebe položaja kao direktor rudnika Marko Bogdanović. Pa mislim da je to negdje tamo 2008-2007. godine. Šta je bilo s tim, tom presudom? To presuda je postala pravosnažna izvršna. Kukić je izdržao zatvorsku kaznu, čini mi se 2/3 zatvorske kazne. To smo zaboravili. Bio u zatvoru. 1/3 mu je oproštena u tom trenutku, jer zbog dobro uvladanja. I onda SDA uzme njegovog osuđenog i stavi ga kao predsjednika kantonalnog odbora i stavi ga za potpredsjednika stranke. Ja sam to kazao u jednom svom medijskom nastupu da je on trebao tad biti sklonjen sa visokih stranačkih pozicija nakon što je pravosnažnom presudom osuđen na zatvorsku kaznu i nakon što je tu kaznu izdržao. Kako bih rekao, da li je to čišćenje ili raspad stranke? Uopšte nije... Čišćenje i jačanje stranke. Ali uopšte nije upitno zbog čega se čistite. To je stvar. Ili se raspadate. Ali to nije jedina stranka koja se to dešava. Dakle, SDP je do sada izrodio svu ljevicu koja se... To su 15 stranaka ima iz SDP-a. Iz SDA izišlo, barem 15 stranaka izišlo iz SDA. To su stalni procesi. I stalno sada smo amebe, paramecijume. I vidimo kako su svi oni prošli.
svi ti koji su izašli iz SDA, vidimo... Ja mislim da tu SDA strašno griješi. Otišao je Tunj, otišao je Avdić, otišao je ovaj, umro je ovaj, pa smo opstali ovo, ono. Ipak treba svaka stranka da bude u ovoj izbornoj godini opreznija, svaka. Nešto se dešava što ja mislim da nije baš sve samo iznutra. Hvala, gospodine Milić. Hvala vam. Otvoreni ste bili. Hvala vam. Zvali smo naši producenti i producentice, zvali gospodina Kukića, on je bio običao čak krajem prošle sedmice da će doći ove sedmice, onda je prekviče otkazao. Šta je rekao iz režije? Nije samo mogućnost iz mnogih stvari da dođem, da nastupa na medijima. Citat. A mi jesmo u mogućnosti da nastavimo CD za par minuta.